Većina prijedloga i nacrta zakona koje je Vlada Republike Srpske juče usvojila bit će na dnevnom redu redovne sjednice Narodne skupštine koja će biti održana 14. marta. U redovnoj proceduri bit će i izmjene krivičnog zakonika o kojima je javnost već podijeljena. Nacrtom zakona predviđa se uvođenje krivičnog djela protiv časti i ugleda. Ovo je nacrt izmjena krivičnog zakonika koji će uskoro pred narodne poslanike, a potom u javnu raspravu. Uvodi se novo krivično djelo uvreda i kleveta. Iako nije konačan i upućen u redovnu skupštinsku proceduru, pojedini ga u tom segmentu već kritikuju. Predsjednik parlamenta Srpske Nenad Stevandić smatra da nema razloga za to. Takav postoji u evropskom zakonodavstvu, o njemu će dati mišljenje stručna javnost, vi iz medija, mi poslanici, bit će mogućnost amandmanskog djelovanja javnih rasprava i ne vidim da išta tu ima sporno. Opozicija je već zauzela stav. Protiv su kriminalizacije, uvrede i klevete, dok iz resornog ministarstva uvjeravaju da slični zakoni postoje u regionu i Evropskoj uniji, pojedini poslanici smatraju da je to upereno protiv njih. Na način da uguše svako opoziciono djelovanje i da uguše svaki pokušaj slobode medija. I recimo da skoro svaka druga država u EU ima klevetu, odnosno oblast krivična djela protiv ugleda i časti, uvedena kao krivična djela. U Srbiji je previđena kazna zatvora, u Hrvatskoj je previđena kazna zatvora, Crna Gora ne previđa kaznu zatvora, nego koristi isti način definisanja kao što smo mi uveli, odnosno novčane kazne. Da je dio ove oblasti krivičnog zakonika sličan kao i što se kod nas predviđa, potvrđuju i novinari iz Srbije. Podsjećaju da je kleveta dekriminalizovana prije nekoliko godina. Koliko sam ja upoređivao krivični zakonik Republike Srbije i ovaj nacrt o kome se sada raspravlja u Republici Srpskoj, ima dosta povododarnosti. Kao što sam rekao, u Srbiji je krivično delo klevete brisano iz krivičnog zakonika pre 10 godina, ali što se tiče uvrede, odredbe su prilično slične. Kazne propisane u Srbiji su dosta niže. Kazne predviđene ovim nacrtom su u zavisnosti da li je uvreda učinjena putem medija, na javnom skupu ili na drugi način, od 5.000 do 50.000 maraka, za klevetu od 8.000 do 30.000, a za vrijeđanje primjera radi na vjerskoj ili rasnoj osnovi kazna može da bude do 100.000 maraka. Iz Udruženja novinara Republike Srpske smatraju da ne treba dizati galamu prije nego što prođe javna rasprava o ovome. Ono za što smatramo da je jako bitno, što treba razdvojiti, jeste šta je uvreda, a šta je kleveta. Koliko je uvreda ozbiljnija od klevete, koja je razlika, kako će to u praksi izgledati. Iako su saglasni da je javni prostor zagađen svakakvim uvredama, posebno pisanjima pojedinih nepotpisanih portala, advokatska zajednica podijeljena u vezi izmjena krivičnog zakonika. U svakom slučaju kažu da će učestvovati u javnim raspravama. Svakako će biti objavljena rasprava povodom ovog prijedloga, da će advokatska komora imati aktivnu ulogu u samom postupku donošenja zakona i da ćemo detaljnije iznijeti svoje naravno i primjedbe i sugestije koje bile u cilju što boljeg i što kvalitetnijeg zakonskog rješenja, a kojima se ne bi došlo u ovu sferu da se dođe do narušavanja same slobode govora i slobode izražavanja. U nacrtu teksta koji je juče ponuđen od strane Ministarstva pravde, koliko sam mogao da vidim, postoji izuzeci i upravo je omogućena jedna javna i kritička riječ koja neće biti sankcionisana. Tako da po meni sloboda govora ni na koji način neće biti ugrožena. Nacrt predviđa da nema krivičnog djela ako je riječ o uvredljivom izražavanju ili iznošenju nečeg neistinitog u naučnom, stručnom, književnom, umjetničkom djelu, kao i u novinarskom pozivu, političkom djelovanju, ako nije učinjeno iz namjere omalovažavanja.